bezbednosti Vojske Srbije. Prikaza u prvom motornom vozilu nalazi se komandant prikaza sposobnosti brigadni general Vladeta Baltić, zamjenik komandanta kopnene vojske. Vozilima Puh su oficiri komande prikaza iz Generalštaba Vojske Srbije, kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije. Pomoćnici komandanta prikaza su za vazduhoplovni ešelon brigadni general Aleksandar Bijelić, za Ministarstvo unutrašnjih poslova pukovnik policije Dejan Luković, komandant žandarmerije. Za pešadijski ešelon pukovnik Dragan Milić i za motorizovani ešelon pukovnik Goran Stamenković. U pešadijskom ešelonu nalaze se pripadnici izviđačkih četa brigada kopnene vojske, jedinica vojne policije, specijalne brigade, garde, vojne akademije, specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerije, policijske brigade, sektora za vanredne situacije, vojni veterani i veterani Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Pešadijskog ešelona je brigadni general Slađan Stamenković, komandant 3. brigade kopnene vojske. Nastupa pod ešelon ratnih zastava jedinica vojske, koje nosi kadeti prve i druge godine Vojne akademije. U podešelonu se nalazi 100 zastava ratnih jedinica, od toga 50 pukovskih zastava iz Prvog svjetskog rata, 25 zastava iz Drugog svjetskog rata i zastave jedinica koje su učestvovali u borbenim dejstvima u toku NATO agresije. Komandant podešelona je major Željko Popović. Nastupa pod ešelon vojnih veterana koji su učestvovali u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije i tokom agresije NATO alijanse na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Komandant pod ešelona je brigadni general u penziji Žarko Lazarević. Zastave 37. 125. i 549. motorizovane brigade, 63. padobranske brigade, 126. brigade vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja i 250. raketne brigade, koje su za izuzetne zasluge u odbrani Republike Srbije u toku NATO agresije odlikovane ordenom narodnog heroja, nalaze se ispred bine. Nastupa pod ešelon Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici.
Komandant pod ešelona je kapetan policije Vinko Trivunović. Guinnessov rekorder sa urađenih 5820 zgibova za 24 časa. Centar za osnovnu policijsku obuku osposobljava polaznike za izvršavanje osnovnih policijskih poslova i zadataka u policijskim upravama. Trenutno je pred vama 19. najmlađa klasa devojaka i momaka budućih policajaca. Zastave Ministarstva unutrašnjih poslova i jedinica koje učestvuju u prikazu nalaze se ispred bine. Veterani Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, učesnici u protivterorističkim vestima na području autonomne pokrajine Kosova i Metohija i odbrani zemlje od NATO agresije 1999. godine nastupaju u sledećem podešalonu, kojim komanduje pukovnik policije u penziji Dragan Simić, bivši komandant odreda žandarmerije u Nišu. Nastupa pod ešelon kadeta Vojne akademije. U pod ešelonu se nalaze kadeti 3. i 4. godine Vojne i Vojno-medicinske akademije, svih smerova i službi koji će po završetku školovanja biti unapređeni u čin potporučnika i raspoređeni u jedinice Vojske Srbije. Komandant pod ešelona je potpukovnik Zdenko Šiljak. Nastupa pod ešelon žandarmerije. Komandant pod ešelona je komandir čete odreda žandarmerije u Nišu, poručnik policije Radovan Terzić. Žandarmerija, kao posebna jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova, izvršava najsloženije bezbednostne zadatke koji se odnose na prevenciju i sprečavanje terorističkih akata, oružanih pobuna, kriminalnih aktivnosti grupa i pojedinaca, sprečavanju narušavanja javnog reda na masovnim okupljanjima, suzbijanju pobuna u zatvorima, kao i pomoći stanovništvu u otklanjanju posledica u slučaju elementarnih nepogoda. Nastupa pod ešelonom konjanika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Komandant pod ešelona je major policije Milan Milošević, komandir konjičke čete policijske brigade. Četa konjanika se nalazi u sastavu specijalističnog bataljona policijske brigade i obavlja poslove obezbeđenja javnog reda i mira na sportskim i drugim manifestacijama, patrolne delatnosti, na teritoriji policijske uprave za grad Beograd, a veliku ulogu ima i u promociji samog Ministarstva unutrašnjih poslova i približavanja građanima kroz implementaciju projekta Policija u zajednici. Nastupa pod ešelon izviđačke čete prve brigade kopnene vojske, kojim komanduje potpukovnik Mile Klipa, načelnik odseka za izviđanje. Izviđačka četa je namenjena za prikupljanje i obradu podataka o stanju, rasporedu i verovatnim namerama neprijatelja u zoni obaveštenog interesovanja. Izviđačke čete druge brigade kopnene vojske komanduje potpukovnik Goran Roganović, komandant 22. pešadijskog bataljona. Pripadnici čete su naoružani puškama M21 5,56 mm sa optičkim nišanima domaće proizvodnje. Od optoelektronskih sistema za izviđanje nose dnevno-noćne multifunkcijske laserske daljinomere Moskito u crnim torbicama na leđima. Za noćno kretanje i izviđanje opremljeni su noćnim naočarima DS-12 sa pojačivačima slike treće generacije.
četvrtim podešalonom koji se činjavaju pripadeći druge brigade kopnene vojske komanduje major Vladimir Božović, zamjenik komandanta 20.